prethodnog vikenda je u Islamskom centru Gazilar organizirano veliko veče Kur'ana časnog, na kojem su učešće uzeli poznati učači Kur'ana iz Prištine, Zagreba, Kaira, Istanbula i Damaska. O utiscima sa ove večeri razgovarali smo sa učesnikom šejh Kura Hafizom Muhammed Fevzi el-Berberijem, prvim imamom džamije el-Azhar u Kairu i organizatorom muftijom Novosadskim Hafizom Nedžad Efendijom Hasanovićem. Šejh Muhammed je istakao da je njegovo zadovoljstvo bilo veće kada je vidio koliko je ljudi došlo da sluša učenje Kur'ana. I zaista na posljedku moj osjećaj kada sam prisustvovao ovoj večeri u subotu u Islamskom centru Gazilar kao da sam bio u Azharovoj džami. Posebno sam impresioniran sa ono sam primetio u očima ljudi veliko zadovoljstvo, veliku sreću, radost i želju da čuju lijepo učenje Kur'ana. Zaista još jedan put ponavljam, presrećan sam što sam ovo doživio i nadam se da ću imati prilike još koji put da posjetim ovaj predivni narod. Muftija Hasanović je naglasio da je ovakvom ambijentu i velikom interesovanju za učenje Kur'ana najviše doprinio mešihat islamske zajednice osnivanjem škole Kur'ana časnog. Zaista školu Kur'ana trebamo njegovati, paziti, podržavati u svakom smislu, jer od 2010. godine kada je otpočela sa radom do dan danas, eto, na desetine hafiza, na stotine hiljada onih koji su naučili da uče Kur'an, ta ljubav prema i privrženost prema Kur'anu, ona se povećava što više osoba uči i izučava Kur'an. Dakle, kada nauči harfove, to je posebna radost i zadovoljstvo i sve više vuče osobu da se druži sa Kur'anom. Kada nauči neku suru, onda još veće zadovoljstvo, veća sreća. Kada nauči, eto, Allah koga počesti da nauči cijeli Kur'an, onda opet se žudi za izučavanjem tumačenja tih kuranskih ajeta, šta Allah to poručuje nama kroz taj Kur'an, onda i kirajati, jer mi imamo ovdje dosta, alhamdulillah, sada pomirile se te granice. Prije 10 godina bila nam je sva briga oko toga koliko će biti hafiza, sad polako počinju kura hafizi, odnosno oni koji se bave tom naukom, tako da su neki naučili već po nekoliko rivajata, preslušali, imamo oni koji su imaju i džaz, 10 kirajata, 7 kirajata, tako da je to posebno, posebno drago i sve to uticalo da bude takav ambijent. Naravno, i šejhovi koji su eto poznati, sama činjenica da je, ovako kad razmišljamo i razgovaramo, imamo džamiju, Kaaba je najvažnija, najbitnija džamija, zatim poslanikova džamija, zatim sallallahu alejhi ve sellem, zatim Kuds. Na četvrtom mjestu je svakako Azhar. I kada se spomene Azhar, kod ljudi to budi posebnu emociju, posebnu pažnju i sama činjenica da će doći imam Azharove džamije da uči Kur'an, to je izazvalo lavu onako osjećanja i zaista me ne čudi da to što je džamija bila prepuna i drago mi je zbog toga. Najavio je da će pod pokroviteljstvom mešihata islamske zajednice u organizaciji škole Kur'ana časnog početkom novembra biti organizirano regionalno takmičenje u učenju Kur'ana. Tako da je to prilika da se i naša djeca koja su naučila po nekoliko džuzeva i tako da se oprobaju, da se takmiče i to je zaista još jedan način da se podigne svijest u Kur'anu i da se natječemo u dobru i hajru. Gledat ćemo, osim tog takmičenja, da inšallah organiziramo i neko veče Kur'ana gdje će uzeti učešće ne samo naši poznati učači, karije, kura hafizi, nego i medresanti, svršnici fakulteta, odnosno studenti na Fakultetu za islamske studije, svi oni koji budu izrazili želju da učestvuju na toj večer Kur'ana, inšallah.